Dobro veče. Utorak je 17. novembar. U centralnom Zenica Info večeras, pored ostalog, gledajte. U prisustvu bivših boraca obilježena godišnjica formiranja 7. muslimanske brigade. Mašinski fakultet u Zenici organizuje 6. konferenciju pod nazivom Održavanje. Novi saziv gradskog vijeća činit će vijećnici 7 političkih subjekata. U povodu obilježavanja 28. godišnjice od formiranja 7. muslimanske biteške oslobodilačke brigade, danas je u Zenici priređen prigodan program. Na spomen obilježe Kameni spavač cvijeća su položile delegacije boračkih organizacija i grada Zenica. U okviru programa obilježavanja 28. godišnjice formiranja 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade, položeno je cvijeće na spomen obilježju Kameni spavač u Zenici i proučena fatiha za sve poginule borce odbrambene oslobodilačkog rata. Prigodan program održan je i u kasarni 7. muslimanske, gdje je također odata počast palim pripadnicima ove jedinice. Ovo je već 6. godina kako udruženje 7. muslimanska brigada prigodnim programom i okupljanjem bivših pripadnika čuva sjećanje na ovu brigadu. Da se ono što je obilježilo ratni put, ratna dešavanja i sve ono u vezi 7. ne bi zaboravilo. Naš sagovornik podsjeća da se ove godine zbog ograničenja uzrokovanih koronavirusom okupilo do 30 bivših pripadnika 7. koji su druženje nastavili zajedničkim ručkom. Mi ćemo dati sve od sebe da nastavimo obilježavanje 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade koliko god možemo, a ostaviti ovo našim nasljednicima da oni nastave na tom putu. Za Zenica Info, Šerif Babić. Mašinski fakultet u Zenici 20. i 21. novembra organizuje 6. konferenciju Održavanje. Pored redovne konferencije koju svake godine organizacije Zenička akademska zajednica o temi kvaliteta, ovo je još jedna tradicionalna naučna konferencija sa međunarodnim učešćem koju Mašinski fakultet u Zenici organizuje redovno. Uprkos složenosti organizacionih priprema zbog pandemije koronavirusa, organizacioni odbor konferencije okupit će, što online, što uživo, ukupno 77 autora i koautora više od 40 naučnih radova iz oblasti održavanja sredstava za rad, uređaja i sistema iz različitih oblasti privrede. Budući da je održavanje mašina, postrojenja i sistema jedan od bitnih uslova za funkcionisanje preduzeća, očekuje se da će i ovaj skup dati poseban impuls razvoju privrede u BiH i šire. U sklopu konferencije bit će održan okrugli sto o mogućnostima dualnog obrazovanja inženjera u oblasti održavanja, saopštili su predstavnici naučnog i organizacionog odbora skupa na današnjoj preskonferenciji. Dualno obrazovanje je što više prakse spram teorije i naravno da bi bilo što više prakse vi morate imati i određene privredne subjekte koji su spremni da prime studente na tu praksu, morate imati i drugačiji zakon o visokom obrazovanju koji prepoznaje funkcije fabričkih mentora, saradnika iz privrede i drugo. Kada govorimo o zakonskoj osnovi za formiranje takvih stručnih kadrova koji u zemljama Zapada imaju dobru poziciju na tržištu rada, Kanton Sarajevo otišao je najdalje, ali sam zakon, sudeći prema iskustvima iz regiona, ne garantuje dualno obrazovanje u praksi. Podrazumijeva to i prisnu saradnju sa privredom, koja jeste spremna za takve inženjere, ocjenjuje profesor Petković. Mi želimo da neki odsjeci, naravno ne svi odsjeci, naravno nemamo mi ni toliku privredu, ali zašto ne u sektoru, određenom dijelu metalskog sektora, određenom dijelu sektora održavanja, drvoprerade, ne napraviti tu priču strukovnih studija koji trebaju privredi. Znači, brže se dođe do posla, ima se više praktičnih znanja. O ovoj temi razgovarat će se u Zenici sa predstavnicima akademske zajednice iz cijelog regiona. Samu konferenciju podržalo je 11 privrednih sistema, što znači da je i privreda zainteresovana za kvalitetan stručni kadar iz tehničke struke. U okviru konferencije održavanje tokom godina je prezentovano više od 250 naučnih radova, preko 500 autora i koautora, a i ovogodišnji rad i zaključni skupa bit će objedinjeni u jedinstvenom zborniku 15 dana poslije. Za Zenica Info, Sanja Stević. Centralni Zenica Info nastavljamo zbirnim blokom ostalih dnevnih aktuelnosti.
Prema posljednjim rezultatima objavljenim na stranici Centralne izborne komisije, nezavisni kandidat za gradonačelnika Fuad Kasumović osvojio je 29.976 glasova. Drugoplasirani Nezir Pivić iz SDA ima 10.115 glasova. Zenička inicijativa je za gradsko vijeće do sada osvojila 12.793 glasa, dok SDA ima 7.594 glasova. Prema kalkulacijama, novi saziv gradskog vijeća trebalo bi činiti 14 vijećnika Zeničke inicijative, 8 SDA, 2 ASDA, 3 SDP-a, 2 nezavisnog bloka, te po jedan vijećnik Naroda i pravde i manjina. U sjedištu javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine potpisan je ugovor o izgradnji autoceste na koridoru 5C dionica Poprikuše-Nemila, a ugovor su potpisali predstavnici investitora, projekt menadžera, izvođača radova te Federalnog ministarstva prometa i komunikacija. Vrijednost ugovora za izgradnju ove dionice je 208.059.247 eura sa PDV-om, odnosno 177.828.416 eura bez PDV-a. Izgradnja dionice Poprikuše-Nemila na koridoru 5C bit će finansirana sredstvima osiguranim u okviru ugovora o zajmu sklopljenog s Evropskom bankom za obnovu i razvoj u visini od 70 miliona eura, zatim 90 miliona eura Evropske investicijske banke i bespovratnim sredstvima Evropske unije u iznosu od 41,1 milion eura osiguranim u okviru agende za povezivanje preko investicijskog okvira za Zapadni Balkan, saopšteno između ostalog iz Federalnog ministarstva prometa i komunikacija. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata testirano 3718 osoba na koronavirus, od čega je pozitivnih 1255 slučajeva. Tokom proteklog dana preminulo je 70 osoba. Poređenja radi, jučer je u Bosni i Hercegovini registrovano 733 novo zaraženih, a preminule su 74 osobe. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljena su 2573 uzorka, od kojih je 845 pozitivno na koronavirus. Do sada je testirano ukupno 249.175 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 46.937 osoba. Trenutno je aktivno 18.070 slučajeva pozitivnih na koronavirus. U posljednja 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljena su 53 nova smrtna ishoda. Sa današnjim danom ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine je 1240. Amra Selimović, studentica iz Zenice u svijet kreativaca, zakoračila je prijavivši se za učešće na kreativnoj radionici tehnike dekupaža, koju je Agencija Zeda realizovala u okviru projekta Budi kreativan i ti. Od prijave za učešće na radionici preko učešća, mnogo vježbanja kod kuće, usavršavanja, kreiranja art stranice do promovisanja novih saradnji, mnogo se toga dogodilo i promijenilo. Dekupaž Art by Amra stranica je na kojoj možete pronaći unikatne poklone za prijatelje, porodicu, poslovne partnere, iznenađenja kojima će se svako obradovati, a niko neće imati isti proizvod jer je svaki poseban i unikatan, obogaćen detaljima po želji kupca. Nakon učešća na kreativnoj radionici izrada nakita, najavila je da će svoju ponudu obogatiti i nakitom. Zeda je obećala podržati sve one koji nastave raditi na svojim vještinama i usavršavati tehnike naučene na kreativnim radionicama koje se realizuju u okviru implementacije projekta Budi kreativan i ti. Projekat Budi kreativan i ti finansiraju Agencija Zeda i Grad Zenica. Cilj ovog projekta je jačanje kompetencija, sticanje novih vještina i ekonomsko osnaživanje. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Gost Gradske biblioteke Zenica u njihovom online izdanju Mjeseca knjige ove sedmice bio književnik, kolumnista, publicista i urednik magazinskih izdanja Nenad Veličković. Izdvajamo nekoliko zanimljivih detalja iz ovog intervjua. Na književnoj sceni Bosne i Hercegovine i regiona Nenad Veličković bljesnuo je 1995. godine sa romanom Konačari, prevedenim na 10 jezika. Slijedi nagrađivana zbirka priča Đavo u Sarajevu i njemu posebno drag autobiografski roman Otac moje kćeri. Najčitanija je ipak bila zbirka kolumni pisanih za Slobodnu Bosnu Sahib, čemu duguje svoj uspjeh.
Razlog zašto je najčitanija vjerovatno u tome što je najjednostavnija i zato što je njena tema prisustvo stranaca u Bosni i Hercegovini, njihova mirovna misija ispričana na način da se rugam i njima koji su došli da nas vaspitavaju ovdje ili prevaspitavaju, ali se rugam i nama koji se pravimo da smo superiorni, a zapravo nismo. Veličković kao lično dragu izdvaja knjigu Igre za djecu, zbirku drama za djecu igranih u pozorištu mladih u Sarajevu. Nažalost, ne vidim da je nešto puno čitana, pogotovo da je iskorištena u smislu da bi djeca sama nešto od toga igrala ili da bi se u nekim drugim pozorištima, osim u pozorištu mladih, nešto od toga prikazalo. Jedna od dražih knjiga mu je još jedna od onih za najmlađe čitaoce, Plastelinci. Namijenjena je djeci, nije patetična, nije naivna, nije didaktična u smislu da im podilazi. Vesela je sa 53, vrlo kratke, a ljudi koji su čitali kažu i vrlo zanimljive i uvjerljive i inspirativne priče. Svakome od ovih likova ja sam dao ime i izmislio sam neki događaj u njegovom životu. Nenad Veličković bio je urednik stručnog magazina Školarium, ali i prvog posljeratnog časopisa za mlade u Bosni i Hercegovini Fan magazina. Vaši gledaoci vjerovatno se srednjih godina, tako kažem, sjećaju se tog magazina, energije koja u njemu postojala. I za njih ekskluzivna vijest je da će u narednih nekoliko sedmica sadržaj Fan magazina početi bivati dostupan i na internetu, jer smo svih 33 broja skenirali i pripremili čak i za pretraživanje. Ističe kako upravo dovršava prije 20 godina započetu knjigu o dramama Dušana Kovačevića. Za Zenica Info, Danko Travar. Jedna pobjeda uz jedan poraz i jednu otkazanu utakmicu učinak je zeničkih odbojkaških ligaša u ligama Federacije Bosne i Hercegovine. Pobjedonosni niz nastavile su odbojkašice Željezare. Pet uzastopnu pobjedu upisale su u petom kolu protiv Delminiuma iz Tomislavgrada sa 3-0. Po setovima je bilo 25-12, 25-17 i 25-18. Odbojkašice Željezare su na čelu tabele sa 5-0 u pobjedama i sa 15 poena. U narednom šestom kolu Željezara Zenica putuje u goste ekipi Studenta u Mostaru. Na gostovanju u Olovu kod istoimene ekipe zenički blokaut je u osmom kolu Superlige poražen sa 0-3. Po setovima bilo je 25-11, 25-10 i 25-21. U devetom kolu zenički odbojkaši gostuju kod Breze. Utakmica šestog kola Superlige za žene Maglaj Čelik R je odgođena. Naredno kolo na programu je 21. i 22. novembra u kojem će Čelik R ugostiti ekipu Gradine Herceg. Bilo bi to sve u centralnom Zenica Info. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program jedine zeničke televizije.